Pripadnici policije u Čačku su nakon prvih protesta priveli 8 osoba zbog blokade saobraćaja na raskrsnici ulica Cara Dušana i Gospodar Jovanove, potvrđeno je agenciji MNA u policijskoj upravi. Protiv 7 osoba napisani su prekršajni nalozi zbog prekršaja iz Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, dok je protiv jedne osobe napisan zahtev za pokretanje prekršajnog postupka zbog prekršaja iz Zakona o ličnoj karti. Također, pored prekršajnih naloga, protiv dve osobe će biti podnete i krivične prijave u redovnom postupku zbog sumnje da su izvršile krivično delo uništenje i oštećenje tuđe stvari. Oni se sumnjiče da su razbili izlog jedne trgovinske radnje u centru grada i staklo na prostorijama Srpske napredne stranke u Čačku, rečeno je agenciji u policiji.